Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminuo je još jedan pacijent, muškarac star 81 godinu iz Ivanjice, koji je imao pozitivan PCR nalaz. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 290 osoba koje su lečene od korone, od kojih je 210 iz Čačka. Na COVID odjeljenjima Čačanske bolnice trenutno su hospitalizovana 122 pacijenta, u respiratornom centru je 12 pacijenata, a jedan je na respiratoru. Protekla 24 časa imali smo 99 pregleda, od toga 45 prvih pregleda. Bilo je 12 otpusta sa COVID odeljenja, ali je bilo i 12 prijema. Ali, kažem, sama činjenica da su broj prijema i broj otpusta isti, bilo bi idealno da je broj otpusta, naravno, veći, znači mnogo. Jer to je jedini način da praznimo zdravstvene ustanove, normalno, znači, sa poboljšanjem stanja kod pacijenata koje je otpuštao. Doktor Dejan Dabić rekao je da na odeljenju ginekologije danas nema zaraženih pacijentkinja. Šef radnog tima, doktor Mihajlo Luković, je rekao da se imunizacija obavlja na 7 punktova u Čačku, kao i da će radni tim za praćenje širenja koronavirusa pokušati da u narednom periodu organizuje mobilne ekipe koje bi odlazile u veće radne organizacije kako bi se tamo vršio proces imunizacije. On je istakao da neki čačanski privrednici stimulišu svoje zaposlene da se vakcinišu. Ja sam dobio juče jednu jako lepu vest. Iz Elsata mi je gazda poslao rešenje koje su oni doneli na nivou firme da se svaki radnik stimuliše sa određenim novčanim sredstvima ukoliko pristupi imunizaciji. I to je primer kako se ljudi aktivno bore da se to stanje u firmama što pre reguliše i da se dođe do normalne situacije, da normalno živimo, jer svima nam je preko glave ovih vanrednih mera i svega, ali šta ćemo. Doktor Luković je naglasio da je do sada u Čačku dato 20.000 prvih doza i 12.000 drugih doza vakcine. Da podsjetimo, vanredna vakcinacija za starije od 60 godina obavlja se danas i sutra u mesnim zajednicama Ključ i Ljubičkej u terminu od 12 do 20 sati, kao i u ambulantama u Mrčajevcima, Slatini i Trbušanima od 10 do 17 časova.